Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Petlja na autoputu Beograd-Novi Sad kod kompanije Deleze biće gotova do leta, izjavio je predsjednik opštine Đorđe Radinović prilikom obilaska građevinskih radova na ovoj saobraćajnici. Poseban značaj ove petlje je u tome što će nakon 40 godina omogućiti direktan pristup naselja Nova Pazova autoputu. Korist od petlje će imati stanovnici Novih Banovaca, čije su ulice u poslednje vreme opterećene kamionima koji prevoze robu do velikih logističkih centara otvorenih u industrijskoj zoni na ovom mestu u poslednjih nekoliko godina. Projekat realizuju zajednički Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i opština Stara Pazova, koja je iz sopstvenog budžeta izdvojila preko 1 milion evra za ovaj projekat. Radinović je izjavio da je ova saobraćajnica bila samo san i ove i svih prethodnih lokalnih vlasti u posljednjih nekoliko decenija. Komplikovana eksproprijacija zemljišta na kojoj se petlja nalazi i izmeštanje glavnih tokova gasovoda i obezbeđivanje dokumentacije je veliki posao koji je moj tim uspešno realizovao i mi ćemo ovu petlju pustiti u saobraćaj već 1. jula, izjavio je Radinović. Velika vrednost petlje je i u tome što će ona biti deo velikog koridora koji pored autoputa kroz celu industrijsku zonu povezuje sadašnje i buduće velike privredne objekte od Delezea, Lidla pa do kompleksa logističkih centara kompanije IMAX na petlji kod Novih Banovaca. Također, petlja će biti čvorište i buduće koridora koji kroz atare sela Vojka i Krnješevci povezuje zone dva velika autoputa. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić i premijer Aleksandar Vučić susreli su se na mostu koji spaja Ljuboviju i Bratunac sa predsednikom i premijerkom Republike Srpske Miloradom Dodikom i Željkom Cvijanović. Oni su se zajedno informisali o toku radova. Mostovi su osnov za pristojnu vezu, uslov svih naših uslova, a Balkan neće opstati bez mostova, istakao je Vučić. Ne smemo stati, moramo ići dalje, graditi puteve, mostove, život, poručio je Dodik. Nikolić kaže da je Drina reka koja traži da se stalno grade ćuprije kako bi spajale narod. Predsednica parlamenta Maja Gojković rekla je da će izabrani predsednik Aleksandar Vučić zakletvu položiti 30. 31. maja ili 1. juna. Gojkovićeva je to rekla odgovarajući na pitanja novinara u Skupštini Srbije i navodeći da će time biti ispoštovani zakonski rokovi, a da će javnost biti obaveštena o datumu čim bude utvrđen. Izbori za predsednika Republike održani su 2. aprila, a Aleksandar Vučić osvojio je 55,08% od broja izašlih birača. I dok su pripreme za upis na fakultete budućih brucoša u punom jeku, maturanti Staropazovačke gimnazije Branko Radičević proteklih meseci bili su u prilici da se neposredno upoznaju sa zanimanjima za koja su se opredelili zahvaljujući realizaciji projekta Senka na poslu. Nataša Milovanović i Anđela Miljević, maturankinje Staropazovačke gimnazije, žele da upišu arhitektonski fakultet i, kako kažu, vredno se pripremaju za prijemni ispit i po nekoliko sati dnevno. Za razliku od Nataše, koja je od malena pokazivala interesovanje za ovu oblast, Anđela je odluku o izboru zanimanja učvrstila zahvaljujući realizaciji projekta Senka na poslu, koji im je omogućio da jedan radni dan provedu na poslu kojim žele da se bave. Sa poslovima na projektovanju i urbanističkom uređenju u javno-urbanističkom preduzeću Urbanizam u Staroj Pazovi, kao i sa poslovima koje rade arhitekte buduće studentkinje arhitekture, upoznao je rukovodilac ovog preduzeća koji je i sam bio učenik Staropazovačke gimnazije. Anđela i Nataša sada su još više motivisane s obzirom da su bile u prilici da se neposredno uvere kako izgleda posao na projektovanju i urbanističkom uređenju, kao i da saznaju više o mogućnostima studiranja i napredovanja. U Gložanu se sutra održava 47. festival slovačkih folklornih ansambala. Među učesnicima su i predstavnici Stare Pazove, folklorni ansambl Klasje, Skuda, Herojanko Čmelik i ženska pevačka grupa Udruženja žena pomenutog društva. Festival je od nacionalnog značaja za Slovake u Srbiji, takmičarskog je karaktera. U revijalnom delu nastupaju gostujući ansambli iz Slovačke, a pobednik festivala Tancuj, Tancuj odlazi kao predstavnik Srbije na prestižni festival u Slovačkoj Đetvi. U Novim Banovcima juče je počeo 4. turnir Kupa Srbije Svetozar Gligorić. Na turniru učestvuje 18 ekipa, od čega 5 iz Staropazovačke opštine i to Stara Pazova, Omladinac iz Novih Banovaca, Mladost iz Nove Pazove, Sremac iz Vojke i Banovci Dunav. Pre početka učesnike turnira je pozdravio Živojin Gavrić, potpredsednik Skupštine opštine Stara Pazova, a finale je otvorio Ratko Pižurica, vršilac dužnosti predsednika Šahovskog saveza Srbije. Igraće se 5 kola, švajcarski sistem i finale Kupa će trajati do nedelje. U 29. pretposlednjem kolu
Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Radničkog sutra će u Novoj Pazovi igrati protiv Borca i Sakula. Omladinac iz Novih Banovaca će se u Subotici sastati sa Bačkom 1901, a Dunav i Stari Banovac će biti gost Crvene zvezde u Novom Sadu. Sve sutrašnje utakmice će početi u 17 časova. Vreme sutra pretežno sunčano, a mestimično oblačno i nestabilno. Minimalna temperatura 15, a najviša dnevna 24 stepena Celzijusa. Bilo je ovo sve u vestima Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.